Put oslobođenja, put povjerenja. Pratite Dnevnik u 17 sati. Dobar vam dan. Bivši borac Armije Republike Bosne i Hercegovine Husein Mujanović, koji je jučer prema potjernici MUP-a Srbije uhapšen na graničnom prijelazu Priboj-Uvac, ostaće u pritvoru. Mujanović je određen policijski pritvor do 48 sati i on se od sinoć u 22 sata i 15 minuta nalazi u pritvoru u Beogradu. Nakon toga istražni organi i sudija te tužiteljstvo trebali bi odlučiti koje će dalje poduzeti mjere. Ambasada Bosne i Hercegovine u Beogradu nije dobila zvaničnu notu, ali je upoznata sa cijelim slučajem. Husein je lišen slobode 30.7.2018. na graničnom prelazu između BiH i Srbije u mjestu Priboj. Od 22 časa i 15 minuta istog dana je određena mjera policijskog zadržavanja do 48 časova u pritvorskoj jedinici policijske uprave grada Beograda. Iz našeg telefonskog razgovora obaviješteni smo da je lice uhapšeno po potjernici MUP-a Srbije za ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području Hrasnica, Sokolović, Kolonija. U ovom navedenom roku od 48 časova koliko je predviđena mjera policijskog zadržavanja, istražni sudija će odlučiti o nekim daljim mjerama i radnjama iz njihove nadležnosti. Mi očekujemo i zvanično da ćemo dobiti notu od Ministarstva spoljnih poslova, a obavili smo i kontakt telefonskim putem sa porodicom koja je također upoznata svem ovome. Prilog o hapšenju Huseina Mujanovića, ali i reakcijama je u pripremu. Emitirat ćemo ga čim bude spreman. U međuvremenu o drugim vijestima koje su bile aktualne danas i još uvijek jesu. Naime, Udruženje veterana Republike Srpske danas je po uzoru na borce u Federaciji vlastima Republike Srpske predalo rezoluciju sa probrojanim zahtjevima za poboljšanje ekonomskog i društvenog položaja boraca. Rezoluciju su, kako tvrde, podržali pripadnici brojnih elitnih jedinica iz Republike Srpske, a zajednički cilj je, kažu, ispravljanje 20-godišnje nepravde. Mi smo predali danas u ovoj svojoj rezoluciji 7 zahtjeva. Prvi zahtjev je znači objava javnog registra i formiranje komisije da konačno vidimo znači ko je to bio borac, ko nije bio borac. Drugi zahtjev je tražimo pravičnu kategorizaciju. Mislimo da je jedna velika razlika kada oni kažu danas pripadnici Vojske Republike Srpske. Velika je razlika između pripadnika i borca Vojske Republike Srpske. Tražimo penziju za borca sa 65 godina starosti bez obzira na godine radnog staža, a ukoliko ne uplati 8 godina radnog staža, tražimo znači da ovi borci koji su u radnom odnosu sa 57 godina odu u penziju tako da bi se i mlađim generacijama otvorila neka mogućnost da se mogu zaposliti. Migrantska kriza trenutno ne predstavlja problem u velikoj mjeri. S obzirom da su institucije krenule sa rješavanjem ovoga problema, stava su stručnjaci. Međutim, sljedećih mjeseci moguća je veća kulminacija krize jer ide zima. A shodno tome, migranti će htjeti biti bliže granici sa Evropskom unijom. Mislim da ne bi trebali građani da se plaše toga za sada po ovim svim dosadašnjim pitanjima. Migranti se ponašaju u onom šta ih se sve snašlo, ponašaju se izuzetno korektno. S te strane mi moramo omogućiti da ljudi ne traže sami rješenja, nego da mi tražimo rješenja. Iz SBB-a Unsko-sanskog kantona najavljuju da će, ukoliko se ne promijeni odnos viših razina vlasti prema migrantima koji su utočište našli u ovome kantonu, posegnuti za radikalnijim mjerama. To ne smatraju prijetnjom, već nuždom, jer lokalne i kantonalne vlasti nemaju snage migrantima pružiti uvjete dostojne čovjeka. Jedino što smo dobili od Sarajeva unazad 20 i nekoliko godina jesu migranti. Gospodo, to su ljudi za koje mi ne znamo njihov identitet. To su ljudi koji je nemoguće kriminalistički obraditi. To su ljudi koji su gladni i to smo mi kanton koji im ne može pomoći. Mi ćemo tražiti referendum. Ukoliko se to ne desi, definitivno mi smo ti koji će organizovati narod na jesen, pokupiti sve te ljude i odvesti na Poljane. Svojim postupcima vlast samo podgrijeva sumnju u kriminal. Tako i sa planiranim uvođenjem elektronskog sistema u poslovanju Fonda za zdravstvo Republike Srpske. Projektom je predviđeno i uvođenje elektronskih knjižica, čime bi se trebalo pozabaviti dvije firme koje su bile i jedini ponuđači. Za SDS sporna je cijena koja iznosi oko 23 milijuna maraka bez PDV-a.
Kad vam sada kažem da je Srbija, a mi imamo sa njom specijalne paralelne veze, pa bi trebalo malo gledati kako oni rade, da i mi slično radimo, napravila integralni informacioni sistem za 6,8 miliona stanovnika, znači za 6 miliona 800.000 ljudi, za 5 miliona 800.000 konvertibilnih maraka, znači ispod marke po jednom osiguraniku. Dok mi ovdje imamo bez PDV-a 23, a sa PDV-om skoro 26 konvertibilnih maraka po osiguraniku. Uvođenje europske zaštitne mjere za tržište čelika i aluminija moglo bi ugroziti oko 10.000 radnih mjesta u Bosni i Hercegovini. Federalni premijer Fadil Novalić naglasio je da je problem što Europa uvodi carine za 25% koje nisu primjerene slobodnom tržištu. Novalić je dodao da Europska unija uvodi kvote, što predstavlja vrlo ozbiljno pitanje, nastalo kao posljedica zabrinutosti Europe da će zbog američkog uvođenja carina neke zemlje sada posegnuti za povećanim izvozom u Europsku uniju. I sindikata strahuju i kažu nije moguće prognozirati posljedice uvođenja kvota na uvoz. Insistiramo na tome da je prema sporazumu, znači o SAA, znači sporazumu koji je 2007. koji je prije dvije godine znači podignut, znači slobodna trgovina, je li tako? Vidjeli ste da je, znači, ministar Šarić reagirao, rekao, on je nama uvozio duplo više, 500.000 tona, mi ćemo na to odići carinu. Pogrešno, zato što mi uvozimo čelik za automobilske produkte koje ponovo izvezemo u Evropsku uniju. Znači, sami bi sebe kaznili sa tim potezom. Znači, nema govora o tome, treba se samo boriti na ovoj ulaznoj strani unutar Evropske unije. Metalu su odmah dali signal da će biti tehnološkog viška. Znači, dali su signal već po to pitanju, ali malo prije sam rekao, treba vlada Federacije Bosne i Hercegovine i vijeće ministara vratiti ja dobar dio posla. Pa ste nešto, izbori su, to je nevjerovatno. I po to pitanju trebaju se još više uključiti, a većini oni su čekaju gdje će koju poziciju ko zauzeti. Kolektivni ugovor o pravima i obvezama poslodavaca za djelatnost proizvodnje i prerade metala potpisan je danas. Ugovor se odnosi na 25.000 uposlenih u metalskoj industriji, a bit će na snazi nakon objave u službenim novinama Federacije. Napornim pregovorima metalcima su ostvarena prava na topli obrok i na regres za godišnji odmor. Vrlo brzo bi se trebalo pristupiti i potpisivanju ugovora za tekstil, kožu i obuću. Ono što je bitno istaknuti je taj jedan socijalni moment koji su prepoznali poslodavci i koji su omogućili evo u novom granskom kolektivnom ugovoru da satnica bude 2,75, a moram napomenuti da je prošlu godinu bila 2,31. Da je topli obrok sukladno zakonu ostao, da je regres također prepoznat kao jedan, naravno uz određene uvjete, kao jedna od stavki. Čestita pregovarački timu na čelu sa gospođom Snežanom, pregovaračkom timu sindikata metalaca Bosne i Hercegovine na strpljenju, na živcima i na ono stvarno, ono što je malo prije Snežana rekla, stvarno da nismo dizali tenzije, da smo pregovarali, mučilo je bilo u pojedinim trenucima, ali smo došli do onoga što smo željeli. Prije četvrt stoljeća prokopan je tunel Spasa, tunel koji je spasio živote građana Sarajeva. Tunel dugo oko 700 metara povezivao je sarajevska naselja Dobrinju i Butmir, a prolazio je ispod aerodromske piste. Zahvaljujući njemu, građani su dobijali hranu, lijekove i naftu. Više od tri mjeseca u tri smjene kopan je tunel Spasa. 130 ljudi iz Butmirske i 130 s Dobrinske strane. Prije tačno četvrt vijeka otvoren je čep u kojem se nalazilo opkoljeno Sarajevo. Od te noći sve se promijenilo. Ništa nije više bilo isto. Taj tunel je doprinio vojnoj komunikaciji, komunikaciji ljudstva. Zatim hrana je pala odmah od 5 do 10 puta za grad Sarajevo. Tunel je bio ponizak, ali na ulazu je civilna zaštita počela, pa mi smo nastavili. Znači, niži jedan dio bio, pa se širio. I mnogi koji su izlazili iz tunela su udarili glavom. I ja imam tu biljegu. Cijeli projekat morao je biti tajan.
S pripremama se počelo u decembru 1992. a krajem januara 1993. počeli su mukotrpni radovi. Projekat je urađen po zahtjevima struke, čak i urađena je revizija projekta, stavljen je pečat da je tehnički ispravan, jer ipak smo morali voditi računa o stabilnosti, tehničkoj stabilnosti piste, jer to bio jedini kanal snabijevanja Sarajeva sa humanitarnom pomoći i svim drugim potrebama. To je jedan značajan moment za armiju Republike Bosne i Hercegovine da se fizički poveže s ostalim dijelovima armije Bosne i Hercegovine i da na neki način kvalitetnije pripremi odbranu. Tokom opsade Sarajeva kroz ovaj tunel prošlo je više od milion ljudi. Kroz tunel je dostavljena hrana, ali i lijekovi. Nošani su ranjenici. Stoga se s pravom ovaj tunel naziva tunel spasa. I sve ono što je trebalo da bi jedan grad funkcionisao. Na kraju smo kroz tunel prošla je električna energija koja se dugo očekivala gradu Sarajevu. To ljudi moraju da znaju. Nafta, gorivo, dizel, gorivo za agregate. Neki su ovaj tunel koristili za šverce. Pojedini kopači kažu kroz tunel su prvo prolazili šverceri, pa tek onda kopači. Stoga se ovaj tunel još naziva i tunel šverca. Pa bilo je vjerovatno, ljudi su pričali, ali ja, tako reći, roba je morala plovati, a kako je prelazilo to, ostali svi znaju. Znaju oni koji su radili s tim. Šverca je bilo sigurno, sasvim sigurno je bilo šverca, ali ljudi se snalazili. Je li bilo šverca u radu? Oh, jao, je li bilo? Dok je Boga i naroda bić. Dok je Boga i naroda. Mi smo znali, kopamo i nije još ni probio se tunel. Oni već kontaju kuće prolaziti. Tunel je danas mjesto na koje dolaze turisti koji se žele upoznati s ratnom historijom opkoljenog Sarajeva. Nisam znao da je ovo mjesto posebno, ali je mjesto gdje možeš istražiti i saznati istoriju tog perioda koji je bio problematičan u svakom smislu riječi. Dobro je sjetiti se toga. Taj rat koji se desio ovdje se ne treba ponoviti. Nisam znao mnogo toga o ovoj zemlji. Ovo je moj prvi put u Sarajevu. Posjećivanje tunela je dramatično jer je rat bio moderan i od toga je prošlo godina. Ja sam bila mlada, moja djeca nisu bila ni rođena. Misliti na majke, očeve i porodice u ratu i pokušavati razumjeti kako su oni živjeli u tom periodu je jako tužno. Nadam se da se ovo nikada neće ponoviti. Svjedoci tog užasnog ratnog vremena kažu da nije bilo tunela, ne bi bilo ni Sarajeva. Posjećamo na priču sa početka dnevnika. Dakle, spreman je i prilog. Bivši borac armije Bosne i Hercegovine koji je sinoć uhapšen na granici sa Srbijom bit će zadržan u pritvoru. Prema navodima MUP-a Srbije, Mujanović je uhapšen zbog sumnje da je počinio ratne zločine i to u Hadžićima i Sokolović koloniji. Hapšenje Huseina Mujanovića nije prvi slučaj iznenadnog privođenja građana Bosne i Hercegovine prilikom ulaska u Srbiju. Uspostavljena je praksa da Srbija za ratne zločine tereti ljude koji zločin nisu počinili na njenom teritoriju. Ta praksa iz BH perspektive nije pravno utemeljena. Srbija ni na koji način u ovom slučaju ne može imati jednu takvu odredbu i smatram da takva odredba treba biti stavljena van snage unutar same Srbije. U stvari, na taj način se stvaraju tenzije i narušavaju dobrosusjedski odnosi i stvara jedno dodatno nepovjerenje unutar samog pravosuđa. Ovakav potez pokazatelj je da ni dvije decenije nakon rata Srbija i Bosna i Hercegovina nemaju dobre bilateralne odnose. Poljuljano je građansko povjerenje u rad institucija Bosne i Hercegovine, ali i institucija Srbije, jer je očigledno da svi sve rade na svoju ruku. Ovo je eklatantan primjer da naši građani nisu sigurni. Taj gospodin Mujanović je nekoliko godina prelazio granicu da bi bio uhapšen pred ove izbore. Zar nije logičnije da imamo bilateralne odnose, da Republika Srbija dostavi zahtjev institucijama vlasti i organima gonjena u Bosni i Hercegovini, da oni isporuče na temelju, evo da kažem, objektivnih dokaza koji govore da ima potencijala, odnosno ima ta optužnica ima dovoljno elemenata za njegovo hapšenje. Boračka udruženja su osudila postupak Srbije, a uhapšenom Mujanoviću i njegovoj porodici će pružiti potrebnu podršku. Mi ćemo aktivirati onaj dio koji se odnosi na to da prvo osiguramo ono da pomognemo u formalno pravnom timu, da vidimo da stupimo u kontakt, da vidimo okolnosti i onda da vidimo šta je tu predmet. Mi osiguravamo da imamo sredstva novčane podrške za angažman advokata, advokatskih timova, podršku porodici i ostalo.
Ostaje pitanje šta će uraditi državni organi da zaštite prava građana Bosne i Hercegovine. Iz Ministarstva vanjskih poslova za sada MUK. Kod javnosti i danas su živa sjećanja na slučaj Ilije Jurišića, koji je dugo vremena proveo u srbijanskom zatvoru. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i ministar civilnih poslova Adil Osmanović ugostili su bosansko-hercegovačku reprezentaciju u sljedećoj odbojci, koja je na nedavno završenom svjetskom prvenstvu u Nizozemskoj osvojila srebrnu medalju. Tako su Zmajevi produžili niz velikih takmičenja na kojima osvajaju medalje. Zvizdić i Osmanović su istakli da su ponosni na rezultate koje BH odbojkaši već 20 godina postižu na svjetskoj sceni, te da će učiniti sve da se poboljša njihov status u društvu kako bi imali što bolje uslove za rad. Želim uputiti najsrdačnije čestitke, respekt i poštovanje zlatnim momcima, malo starije i malo mlađe generacije, njihovim trenerima na ostvarenim uspjesima. Oni su za nas zlatna generacija, oni su za nas zlatni momci bez obzira na to da li je medalja zlatna ili srebrna. Osmanović je također čestitao BH odbojkašima na velikim rezultatima koje postižu i obećao da će nastojati da se budžet za sport, a samim tim za sljedeću odbojku, u budućnosti poveća. Po ko zna koji puta moramo konstatovati da je šteta za našu državu Bosnu i Hercegovinu što mi nemamo resorno ministarstvo sporta koje bi imalo svoj jasno definisan budžet i gdje bismo sve naše, kako reprezentacije, tako i naše uspješne klubove, mogli jasno na početku svake budžetske godine imati određena sredstva kako ih pratiti. Mirza Hrustemović, selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojici od samih početaka na toj poziciji, imao je zadovoljstvo proslaviti sve uspjehe. On je istakao kako postoje određeni problemi u funkcionisanju, ali i da je uz dobru volju moguće naći rješenja. Znamo mi da što se više penjemo ka vrhu, sve je situacija komplikovanija. Međutim, svi se i komplikovani i više komplikovani problemi mogu riješiti ako se hoće. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci je najtrofejnija BH sportska selekcija. Niz uspjeha je počela na Evropskom prvenstvu 1997. godine, gdje je osvojila bronzanu medalju. Od tada su BH odbojkaši na svakom velikom takmičenju osvojili odličje. U zbirci imaju ukupno 22 medalje sa velikih takmičenja. Hrvatska se uz dan nacionalne sućuti oprašta od legendarnog Olivera Dragojevića. U 11 sati u splitskom HNK održana je komemoracija, a posljednji ispraćaj počinje u 18 sati i 50 minuta na splitskoj rivi. Uoči komemoracije brojni su se upisali u knjigu žalosti. Osim najuže obitelji i brojnih prijatelja, ponajviše glazbenika, u splitsko kazalište je stigao i državni vrh na čelu sa Kolindom Grabar-Kitarović i Andrejom Plenkovićem. Na početku komemoracije nastupila je Klapa, koja kao prvu pjesmu izvela legendarnu pjesmu Moje gale. Na kraju komemoracije Oliver je ispraćan pjesmom i dugotrajnim aplauzom, baš kao što je završavao i svaki njegov koncert. Zajedno u 19 sati i do tada lijep pozdrav.